Sutra, ukoliko volite golf, možete na tradicionalni međunarodni turnir u golfu Vojvodina Open 2024. Svi golferi koji budu okušali svoju sreću borit će se za skulpturu golfera. Dežurna ekipa proverava šta sve očekuje učesnike. Katarina, gde se održava ovaj turnir? Turnir se održava u golf centru u Žablju i počinje u 10 časova. Kako će sve izgledati, čućemo od mog sagovornika Saša Jokića, predsednika Golf asocijacije Vojvodine. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U subotu, dakle, turnir počinje. Kakav program očekuje sve učesnike? Da. Vojvodina Open je tradicionalni turnir koji Golf asocijacija Vojvodine organizuje u saradnji sa Golf klubom Centar. Ovo je treća godina koju organizujemo na taj način da trofej za pobednika je prelazni pehar skulptura Jovana Soldatovića, koji je za života napravio dve skulpture golfera i mi kao sport smo izuzetno počastveni, pošto to je jedina sportska skulptura koju je naš čuveni akademik uradio. Turnir u subotu počinje u 10 sati. Imamo maksimalan broj igrača, znači teren će biti u punom kapacitetu, 48 igrača i dolaze nam igrači iz regiona i ovih godina su nas posjećivali igrači iz Bugarske, Rumunije, Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, ima ove godine igrače iz Francuske, tako da sam siguran da će turnir biti izuzetno zanimljiv i za gledanje, a i takmičarski. Dakle, ove godine je posjećenost veća u odnosu na prethodne? Jeste. Jeste, posjećenost je veća, mada kaže i prethodnih par godina je turnir bio izuzetno i posjećen i po pitanju i publike i po pitanju igrača. Tako da to očekujemo i ove godine. Ove godine smo osmislili i da napravimo golf demo dan koji počinje u jedan sat i to će biti prilika da naši sugrađani i svi oni koji budu voljeli i želeli da dođu u golf klub, da se oprobaju golf uz naše instruktore i da naprave neke svoje prve korake u golfu. Da napomenemo da je turnir otvoren za sve ljubitelje golfa, za sve posetioce koji bi možda želeli da se upoznaju sa ovim sportom. Tako je otvoreno. Upravo sam to rekao da, kažem, imamo i demo dan gde će svi imati priliku i da probaju, a i da gledaju takmičare na terenu iz predivne bašte Golf kluba Centar, koja ima pogled na teren i na taj način će moći da isprate sva interesantna dešavanja na terenu. A kakav je zapravo značaj Jovana Soldatovića i ta skulptura golfera za koju će se takmičari boriti? Da. Značajno je to što pre svega on je naš čuveni akademik i eto imali smo sreću i počastveni smo da za živote on napravi dve skulpture golfera. Jednu od tih skulptura smo u dogovoru sa porodicom Jovana Soldatovića uspeli da dogovorimo da bude u funkciji trofeja prelaznog pehara za koji će se boriti naši golferi. A kako biste inače prokomentarisali popularnost golfa kod nas? Koliko su ljudi upoznati sa golfom? Pa golf je svakako još uvek u razvoju kod nas, za razliku od regiona, za razliku naravno od Evrope, sveta, ali idemo krupnim koracima napred. Puno radi Golf klub Centar pre svega na popularizaciji golfa zajedno sa Golf asocijacijom Vojvodine. Organizovana je Golf akademija, odnosno škola golfa, gde postoji mogućnost da kad neko dođe za 12 časova, koliko traje Golf akademija, savlada sve osnovne stvari, pravila, kako se drži štap, da nauče osnove igre i da polože zelenu kartu i da mogu da izađu na golf teren. S obzirom da je Golf klub Centar i Golf klub Novi Sad su članovi Golf asocijacije Vojvodine, a ko je član Golf asocijacije Srbije. Naša kartica naših klubova omogućava da, s obzirom da je Golf asocijacija Srbije članica Evropske golf asocijacije, omogućava da naši golferi mogu da igraju u celom svetu na bilo kom golf terenu kad se pojave. Radimo dosta i sa mlađim kategorijama i ja verujem u jedan ozbiljan napredak golfa u nekom narednom periodu. Hvala vam puno na svim informacijama. Evo ću. Dakle, sutra od 10 časova u golf centru u Žablju možete doći da se bolje upoznate sa ovim sportom ili ukoliko ste ljubitelji golfa i to inače pratite. Dakle, sutra 10 časova turnir Vojvodina Open 2024. Studio. Hvala Katarina na ovoj priči i pozivamo još jednom sve ljubitelje golfa naravno da se pridruže. Da, sigurno će uživati i u ambijentu i u golfu.